Liga prvaka će se igrati u Sarajevu. Nakon grupne faze takmičenja, fudbalerke SFK 2000 Sarajevo su remijem u trećem kolu sa ukrajinskim Harkovom 2-2 osvojile prvo mjesto u grupi i tako se plasirale među 32 najbolje ekipe u Evropi. Iako su naše prvakinje u utakmicu ušle mnogo bolje, već prvi napad za gošće je nagovijestio da će igračice SFK 2000 Sarajevo najviše problema imati nakon ubačaja. Upravo tako je nakon kornera golom Tihonove Harkov imao rezultat za narednu rundu. Sa dva brza pogotka u drugom poluvremenu naše fudbalerke su okrenule rezultat i došle u situaciju da se treći put u svojoj istoriji plasiraju u 16. finala. Prvo je Merijem Medić tek što je ušla u igru izjednačila, da bi Alisa Spahić uz malo sreće donijela vodstvo bordo damama. Svega 3 minute kasnije penal za Ukrajinke koristi Tihonova, ali do novog preokreta srećom nije došlo. Preponosna sam, ne znam, evo vidite, ovo je SFK, ovo je duša, ovo je fudbal, ovo je srce, ovo je posvećenost, ovo više nema veze ni sa jednom tačkom, ovo ima samo prema veze sa srcem i ljubavi kojim ove djevojke igraju. Uspjeli smo, bilo je pravo teško, očekivali smo to, nismo imali baš dovoljno snage da pružimo igru, ali smo pobjedili i prošli dalje, što je najvažnije. Mislim da smo sve presretne, ne može se uopšte riječima opisati kako se osjećamo. Znali smo da će biti jako, jako teško, naša grupa je sigurno bila najteža od svih. Imali smo jako dobre ekipe protiv koji smo igrali, to smo vidjeli u ovoj utakmici. Ukrajina izuzetno dobra, Izrael isto tako. Mi smo uspjeli pobijeti, uspjeli danas igrati neriješeno, vraćali smo se u rezultat i mislim da ova ekipa pokazala izuzetnu snagu zajedno sa našom trenercom. Mislim, psihološki pritisak u ovoj utakmici je bio ogroman, pogotovo kad primite gol pa i drugi, morate se vratiti, znate šta vas čeka. Bilo je nevjerovatno, mislim, ono, ne može se opisati. Znamo svi šta je 16. Lige prvaka, ja mislim da Bosna i Hercegovina može biti itekako ponosna. Evo, osvjetlali smo obraz BH fudbala u Evropi. Žeb nokaut faze Lige prvaka za žene je 1. septembra.